U Republici Srpskoj je u protekla 24 časa testirano 546 laboratorijskih uzoraka, a koronavirus potvrđen je kod još 125 osoba podaci Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Najviše novozaraženih je u Bijeljini i to 20, u Banja Luci 16, Trebinju 12, Modriči 10, po 7 u Prnjavoru i Foči, po 4 u Zvorniku i Mrkonjić gradu, po 3 u Derventi, Doboju, Kozarskoj Dubici, Kotor Varoši, Prijedoru Srpcu, te po 2 i 1 zaražena osoba u više drugih opština Republike Srpske. Time se broj oboljelih od virusa korona popeo na 4169, a 49% je oporavljenih. Što se tiče generalne ocjene epidemiološke situacije, ona je i dalje nepovoljna. Posljednja tri dana bilježimo najviše brojeve novooboljelih na dnevnoj bazi od početka same epidemije. Broj oporavljenih i dalje nam raste znatno sporije u odnosu na broj aktivnih. Što se tiče bolničkog sektora, tu imamo nepromijenjenu situaciju sa određenim dnevnim oscilacijama. Upravo zbog toga stalno apelujemo na ove mjere o kojima svakodnevno pričamo. Apelujemo i na ovim putem na krizne štabove lokalnih zajednica da na dnevnom nivou vrše ocjenu i procjenu svoje epidemiološke situacije i da u skladu s tim, a svakako i suradnje sa nama, sa institutom, uvode određene nove restriktivne mjere. Iz instituta pozivaju građane da shvate ozbiljnost situacije i da se pridržavaju mjera zaštite jer će samo tako biti sačuvano zdravlje građana i zdravstveni sistem Republike Srpske. I pored svih preporuka koje Institut za javno zdravstvo iz duži vremenski period predlaže, odnosno koje je predložio i dostavio kako i javnosti, tako i stručnim institucijama, pojedince, nažalost, oglušuju na to i pravi organizovana druženja bez ikakvih mjera, bez ikakvih pridržavanja mjera i kršeći sve moguće mjere koje upravo štite njihovo zdravlje. Zdravstveni sistem u ovom trenutku apeluje na pojedince da shvate ozbiljnost celokupne situacije u smislu toga koliko je značaj kada osoba shvati koliko je neophodno da se pridržava preporučenih mjera kada govorimo o nošenju zaštitne maske, fizičkoj distanci, ličnoj higijeni i dezinfekciji. A u zdravstvenim ustanovama trenutno je hospitalizovano 253 lica, od čega na Univerzitetskom kliničkom centru 52, a u opštim bolnicama 201. Broj lica koja su priključena na respiratore je konstantan i kreće se između 10 i 11, kaže resorni ministar Alen Šeranić, koji je naveo da se stanje prati po opštinama kako bi se u slučaju potrebe uvele i restriktivnije mjere. Trenutno parametara koje mi pratimo, znači pratimo broj lica koji su u bolnicama s obzirom na opterećenje samog zdravstvenog sistema i na samu pripremu zdravstvenog sistema za povećanje kapacitete. To je nešto što sad pratimo i svakako broj, odnosno vrijeme oporavka samog lica, kako i na koji način, u koje vrijeme će što brže izaći iz same bolnice i da ga pratimo onda kroz sistem same zdravstvene zaštite. Naravno, u to ulaze i lica koja su vitalno ugrožena, pratit će prije svega samu strukturu tih lica i sve to pratimo što je najznačajnije po pojedinim opštinama. Kako bismo mogli da znamo u kojem trenutku, kako i na koji način lokalni štabovi mogu da donesu i da restriktivnije mjere od onih koji su trenutno na snazi. Institut trenutno na raspolaganju ima oko 17.000 testova na virus korona, a Srbija je donirala još 10.000 testova za koje će se tokom vikenda raditi neophodna validacija na aparatima. A u protekla 24 sata u Federaciji BiH testirana su 1122 uzorka, od kojih je 178 pozitivno na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji BiH.